da Allah nagradi mladića koji u Arabiji, kad mi je rod umro, pa su ga stavili na tabut i klanjali mu dženazu, on nije klanjao. Kad su se vratili, knjigu čitao i bio tulabal ilm, učenika, šta je s tobom, ne znaš dužnost prema muslimanu, nisi klanjao rodu dženazu, šta je s tobom? I svi na njega, što nisi dženazu klanjao? Kaj nakon koliko pitanja postavio sam im pitanje, mogu li ja upitat? Reci, je li meni dozvoljeno da klanjam u akšama fard 4 rekata? Pred svima, skupinom. Je li mi dozvoljeno klanjati 4 rekata u akšama? Kaj ne odgovara, baš taj što je najviše me napadao. Drugi put pitanje, treći u eteru. Kaj nije. Onaj koji mi je naredio da klanjam 3 rekata od farda i naredio da slijedim Muhammeda s.a.v. je rekao da nemam pravo da klanjam dženazu onome ko nije klanjao namaz. I alejhi salatu vesselam kaže: al-ahdu alladhi baynana wa baynakum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ugovor između nas i vas je namaz. Ko ostavi namaz učinio je kufr. Taj mejit što je umro nije klanjao. I ja nemam pravo slušati većinu nego što je Muhammed a.s. radio. I on nam je zabranio da klanjamo dženaze onome ko ne klanja i da ga ukopavamo mezarili s muslimanima. Ostali su, kaže, bez teksta. Jer su vidjeli da oni su ukopali čovjeka radi adeta, ne gledajući propise i pravila. Ja i to, malo ćemo naći mezarlja odmetni, kaže, su se odmetli i ne klanja im se dženaza, to malo kuđe na zemlji danas ima. A najviše odmetni su u ovom vaktu ima. Niti klanja, niti posti, onda dženaza. Svima dženazu klanjaju. A poglavlje u fikhu ne proučavaju to. Jedno su pravila, a mi radimo treće. Evo Allah, to će im koštati na srednjem danu. Pa će ustajati, čuditi se otkud oni u tom mezaru s vjernikom, jel? Možda njih 1000 u džehennema jedan vjeruje, pa će vjerati dentro. Evo Allah, duže ne idu zajedno da brane se takvim. Kad se Allah vrate, iskreni robovi ne se sa tim lažnim. I mi smo svjedoci odmetništva na svakom koraku i da se ljudi pravdaju da ništa ne znaju bojati. Lažu. Dosta su oni saznali, ali neće da rade ono što su saznali. Ima džahila. I oni uče, imaju priliku uvijek da uče. Ali je činjenica da najviše ima oni koji znaju nešto i ne rade po tom što znaju. I brane se, kaj mi ne znamo. Lažu. Kad si saznao nešto od dina, pa si ostavio i sam sebi natovario put zablude, valja odgovarati za ti. To zahvala Allah subhanahu wa ta'ala da u našim srcima dao da znamo cijeniti da Islam nije prazan govor i da Islam ne znači samo reći ja sam musliman i ne klanjati, ne postiti, nego da moram izvršavati osnovne propise vjere.